Ivana Posavec Krivec, pitanje o ovoj ideji koju iznio ministar financija, gospodin Primorac, o izdavanju narodnih obveznica. Znači da država svoje obveznice ponudi građanima, a ne bankama i financijskim fondovima, to nije neka nova ideja, odlično se toga pribjegalo u ovom rečnom krizama radnim stanjima, što mislite o tome? Pa ja mislim da je pomalo preuranjeno na taj način razmišljati, iako se opravdano postavlja pitanje što će biti kad se potroši tih 21 milijardu. Trošenje toga novca ima svoj vremenski okvir, neke mjere će trajati 3, neke 6 mjeseci. Može se desiti da se stvari još pogoršaju, gdje ćemo naći opet 21 milijardu. To je pitanje. Pitanje je kako će se, recimo, prebaciš 7-8 milijardi tog helikopterskog novca, odnosno duga na HEP, to netko mora sanirati, to netko mora platiti, opet mi građani i tako dalje. Tako da posezanje za takvim rješenjem u ovom trenutku mi se još ne čini posebno kad ne postoji niti nekakav konkretan i ozbiljan plan. Te mjere imaju jednu ozbiljnu falingu, jednu ozbiljnu zamjerku. Baciti novac, a da pri tome ne vidiš to i kao priliku da se taj novac iskoristi kao nešto što će mobilizirati, što će potaknuti, pokrenuti neku novu proizvodnju, neko novo zapošljavanje, neki novi rast, nema previše smisla. Dakle, taj novac bi morao imati jednu aktivniju poziciju od pukog helikopterskog novca koji će se dati ovdje da se potroši, ajde nešto će se vratiti preko PDV-a ponovno u ovaj... Međutim, imamo sad situaciju da PDV, odnosno da inflacija i puni proračun puno brže nego što je to bilo tko očekivao zbog njezine visine, ono što je legitimno i što vlada mora napraviti, taj sav višak novca koji se pojavi u proračunu, vratiti građanima, gospodarstvu, ali velim na jedan pametan način, da on ima jednu dinamičku komponentu, dakle da potiče razvoj, rast, zapošljavanje, ne znam, od proizvodnje, izmišljanja, ne znam, baterija za skladištenje energije, jer očigledno HEP nema infrastrukturu koja bi mogla preuzeti od solara koji bi se ugradili povećanu proizvodnju itd. Ima čitav niz mogućnosti da se na taj način dinamizira zapravo i proizvodnja u Hrvatskoj.